Dotakli smo se pravocrtnog gibanja od točke A do B, koje se ticalo da zažmiriš i pokušaš što ravnije otplivati liniju i više je vezano za simetričan zavislaj i tvoj osjećaj u vodi. Drugi parametar tiče se orijentacije. Dakle, plivamo i moramo izvući glavu iznad vode da bi gledali kamo plivamo. No, zadržavanje glave iznad vode uzrokovat će da će vam noge tonuti, izgubit ćete zapravo položaj i dobit ćete puno otpora na tijelo. Ja ću sada pokazati kako je dobro disati kada se orijentirate kod plivanja u otvorenoj vodi. Kada želim pogledati van, zamislite da glavu imam u vodi, idem u udah, gledam van, bez zadržavanja glava pada nazad dole i idem u izdah. Ako je potrebno, nekoliko puta ću to ponoviti. Najbitnije da ne zadržavate glavu iznad vode.